Prema predlogu odluke o programu stambene podrške ratnim vojnim invalidima, odnosno borcima prve kategorije koji su bili učesnici rata na teritoriji Kosova i Metohije od 24. marta do 26. juna 1999. godine, koji ispunjavaju uslove, sledeće godine biće dodeljeni stanovi u javnoj svojini grada Novog Sada u Novom Sadu, ulici Kisačka broj 55. Predloženom odlukom predviđeno je da je korisnik stambene podrške lice koje je državljanin Srbije i ima prebivalište na teritoriji Novog Sada, koje je bez stana ili porodične kuće, a koje nema dovoljno sredstava da obezbedi stan ili porodičnu kuću na tržištu za sebe ili za sebe i svoje porodično domaćinstvo. Ovaj predlog o stambenoj podršci prihvatili su članovi Saveta za osobe sa invaliditetom i uputili ga na dalje razmatranje Skupštini grada. Pored ovog, ukoliko na sednici Skupštine budu usvojeni, borci bi prema predlogu odluke o umanjenju obaveza plaćanja komunalnih usluga trebalo da tokom sledeće godine račune za komunalije plaćaju 20% manje.